Pravobranilaštvo BiH formiralo je predmet u vezi sa prodajom zemljišta na Jahorini koje je od vlade Srpske kupilo tesličko preduzeće Drvo Eksport. Pravobranilaštvo BiH je odmah po saznanju za donošenje odluke vlade Republike Srpske o načinu i uslovima prodaje nepokretnosti koje se nalaze u okviru posebnog područja Jahorine formiralo predmet i preduzima odgovarajuće pravne radnje prema nadležnim upravnim i sudskim organima, navodi se u odgovoru pravobranilaštva BiH za Radio Slobodna Evropa. Navode da su upozorili Ministarstvo trgovine i turizma Srpske da ne prodaju zemljište na Jahorini, te da su u okviru svojih nadležnosti preduzeli aktivnosti u skladu sa važećim zakonima i odlukama Ustavnog suda BiH. Podsjetimo da je vlada Srpske, odnosno resorno ministarstvo, za 41,1 milion maraka prodala 56.405 kvadratnih metara zemlje pod šumom na planini Jahorini preduzeću Drvo Eksport iz Teslića.